Još jedna pobjeda fudbala. Peti Bravera Kup je i ovoga puta i više nego ispunio očekivanja. Turnir za koji najmlađi fudbaleri vrijedno treniraju tokom čitave sezone i ovog puta je okupio veliki broj učesnika. 16 ekipa iz 10 fudbalskih škola sa oko 320 fudbalera. Ove godine šansu da svoje majstorstvo pokažu na djelu su dobile generacije 99. od 2000. i generacija 2001. i mlađi. Uz ovacije prisutnih gledalaca, njih je bilo u velikom broju tokom dva dana trajanja kupa, na svečanom defileu su se pojavili svi učesnici fudbalske škole Denis iz Bijelog Polja, Cvetek Berane, Sedmica, Mladost, Omladinac, Meteor, Nikoljac, Select, svi iz Bijelog Polja, zatim Brskovo iz Mojkovca i na kraju fudbalska škola Sjeverna Zvijezda kao organizator i ovog kupa. Kup je otvorio Vlado Veličković, vlasnik lanca butika sportske opreme Bravera, koji uz brata Petra godinama daje izuzetan doprinos razvoju fudbala u Crnoj Gori. Želja nam je kao sponzorima da pobijedimo u smislu što je samo pobjeda Braverina ona ako svako ostane bez jedne male povrede i ako se skopi bar još jedno prijateljstvo. Viđeno je dosta kvalitetnih mečeva, a do odličja su stigli oni najspremniji u ovom trenutku. Kod generacije 2001. i mlađi u borbi za treće mjesto između Brskova i Meteora više sreće imali su Mojkovčani koji su i ovog puta pokazali fer i korektno ponašanje. U finalu između Sjeverne Zvijezde i Sedmice velika drama. I pored vodstva Sedmice od 3-0, Sjeverna Zvijezda je preokrenula rezultat najviše zahvaljujući Novaku Vukoviću, koji je proglašen za najboljeg igrača. Najbolji strijelac je njegov klubski kolega Mladen Kovačević, a najgolman Rijad Džafić, član Meteora. Lopta za najtalentovanijeg u ovoj generaciji pripada Aldinu Drndaru iz Sedmice. Kod starijih generacija 99. od 2000. treće mjesto osvaja Meteor koji je savladao ekipu Mladosti. I u drugom finalu protiv Sedmice Sjeverna Zvijezda je ostvarila pobjedu osvojivši trofej Bravera Kupa. Pojedinačna priznanja su pripala Arijanu Ličini iz Sedmice za najbolje golmana. A sa 10 golova medalje za najboljeg strijelca i igrača turnira sasvim zasluženo idu u ruke Eniksu Krještorcu iz pobjedničke ekipe Sjeverna Zvijezda. Eniks, evo i još jednom najbolji strijelac, najbolji igrač u tvojoj karijeri su pregršt medalja i trofeja. Kako si doživio ovaj peti Bravera Kup? Pa super sam doživio taj Bravera. Kako je bilo igrati na ovom turniru? Prelijepo, zaista.